Do 28. decembra zbog rušenja čeone naplatne rampe u smeru Subotice granični prelaz Horgoš, saobraćaj je preusmeren na suprotnu stranu autoputa koji vodi ka Subotici, na kojoj će se saobraćaj odvijati dvosmerno u dužini od oko 2 km. Brzina na ovom delu autoputa smanjena i ograničena, pa je neophodno strogo poštovanje postavljene saobraćajne signalizacije. Na mostu oko Srbobrana na levoj strani autoputa iz pravca Subotice ka Beogradu režim saobraćaja je izmenjen, pa se odvija delom vozne i preticenom trakom. Iz smjera Subotice ka Beogradu jedini izlaz sa autoputa za Novi Sad je naplatna stanica Novi Sad Sever. Sva uključenja i isključenja sa obilaznice u okviru petlje Surčin su zatvorena. Vozila koja se uključuju i isključuju sa obilaznice na deonicu Surčin-Dobanovci upućuju se na korišćenje petlje Dobanovci. Saobraćaj na pravcu Dobanovci-Buvanj potok odvijaće se normalno. Na deonici Sivac-Srbobran u mestu Kula u dužini od 1 km saobraćaj se iz pravca Crvenke preusmerava na okolne ulice u Kuli, dok će se saobraćaj iz pravca Vrbasa odvijati nesmetano. Na Pančevačkom mostu u smeru Beograd-Pančevo do 5. decembra u vremenskom periodu od 7 do 15 časova leva saobraćajna traka biće zatvorena za saobraćaj. Siguran i bezbedan put želi vam Radio Televizija Srbije.